sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik uputio je telegram saučešće porodici preminulog pukovnika u penziji i doktora političkih nauka Milovana Milutinovića i organizacija Starješina Vojske Republike Srpske, čiji je bio predsjednik, istakavši da je Republika Srpska izgubila velikog patriotu i rodoljuba. Sa žaljenjem sam primio vest o smrti pukovnika Milutinovića, koji će ostati upamćen kao veliki borac i koji je dao značajan doprinos u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu u odbrani srpskog naroda i Republike Srpske, istakao je Dodik. U ovim teškim trenucima koji su zadesili porodicu Milutinović, izražavam poštovanje i saosećanje sa njegovim najbližima, prijateljima i saborcima, kojima će njegov lik i djelo ostati večna uteha, napisao je Dodik u telegramu saučešća. Pukovnik u penziji Milovan Milutinović preminuo je u 73. godini od posljedica virusa korona. Mesto i datum komemoracije i sahrane biće naknadno saopšteni.